Dobro večer, vi pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Danas je 4. decembar 2020. A prema najnovijim podacima, u Srbiji je u prethodna 24 sata bitku sa koronavirusom izgubilo 69 osoba, a broj novo obolelih je 7782. Kompanije Pfizer i BioNTech predale su dokumentaciju za registraciju vakcine protiv COVID-a u Srbiji posle dogovora vlade sa predstavnicima tih kompanija. Ukupno 3125 aktivnih slučajeva na virus COVID-19 je u Sremskom okrugu, saopšteno je na današnjem štabu za vanredne situacije u Sremskoj Mitrovici. Kako je rečeno, opština Ruma i Pećinci beleže najviši broj novoobolelih u odnosu na broj stanovnika, dok je u COVID centru opšte bolnice u Sremskoj Mitrovici hospitalizovano 193 pacijenta, a 20 se nalazi na respiratoru. Za 24 sata na teritoriji opštine Stara Pazova registrovan je 41 novi slučaj zaraženosti virusom COVID-19, tako da je u ovom trenutku 589 aktivnih slučajeva u našoj sredini, saznaje radio televizija Stara Pazova u Zavodu za javno zdravlje u Sremskoj Mitrovici. COVID ambulante su pod velikim pritiskom i dalje se dnevno u njih javi preko 250 pacijenata. Antigenskim testovima se svakodnevno testiraju svi sa izraženim simptomima COVID-a i kod većine se utvrdi zaraženost. A nova COVID bolnica u Batajnici, izgrađena za samo 4 meseca, spremna je za prijem prvih pacijenata. Otvaranju bolnice su prisustvovali premijerka Ana Brnabić, ministri Zlatibor Lončar i Darija Kisić-Tepavčević, direktor Kliničkog centra Srbije Milika Ašanin, direktor bolnice Tatjana Adžić-Vukičević. Bolnica ima 930 mesta i to 680 poluintenzivne i 250 intenzivne nege. U bolnici će biti 9 velikih odeljenja sa po 30 do 40 kreveta, a primaće pacijente sa srednje teškom i teškom kliničkom slikom. U Srbiji od danas nove mere u sprečavanju širenja koronavirusa koje podrazumevaju da posle 17 i vikendom mogu da rade samo prodavnice sa prehrambenom robom, apoteke i benzinske pumpe. Nove mere podrazumevaju da ugostiteljski objekti neće raditi od petka u 17 časova do ponedeljka u 5 sati ujutru bez izuzetka, kao i tržni centri, prodavnice, garderobe, kladionice, kockarnice, dečije igraonice. Također neće raditi frizerski i kozmetički saloni za negu lepote, a u ovu grupu spadaju i objekti iz oblasti sporta i rekreacije. Budžet za 2021. godinu usmeren je na podizanje životnog standarda građana, ali je i razvojni, jer će 330 milijardi dinara, odnosno 5,5% bruto domaćeg proizvoda, biti izdvojeno za kapitalne investicije. Najavio je danas ministar finansija Siniša Mali i dodao da bi tako konstruisan budžet trebalo da omogući privredni rast od 6%. Kada je reč o podizanju životnog standarda, Mali navodi u intervju za Tanjuk da će od 1. januara penzije biti povećane za 5,9%, minimalna cena rada za 6,6%, kao i povećanje plata u javnom sektoru. Sinoć nešto posle 18 časova na putu Stara Pazova-Stari Banovci dogodila se teška saobraćajna nesreća u kojoj su teško povređene 3 osobe. Kako saznaje radio televizija Stara Pazova u hitnoj službi Doma zdravlja u Staroj Pazovi, s obzirom na težinu povreda morale su da intervenišu dve ekipe hitne pomoći i povređeni su prevezeni u urgentni centar. Jednokratna pomoć u visini od 5.000 dinara biće isplaćena svim penzionerima 17. ili 18. decembra, a u gotovo istom periodu pomoć od države može da očekuje i ugostiteljski sektor u visini jedne minimalne zarade, izjavio je danas za Tanjuk ministar finansija Siniša Mali. Ministar je istakao da je država za 1,7 miliona penzionera izdvojila 8,9 milijardi dinara za istu vrstu pomoći.
U Zavičajnom muzeju Ruma sinoć je otvorena etnološka izložba pod nazivom 250 godina doseljavanja Slovaka u Staru Pazovu, koja je realizovana u saradnji Zavičajnog muzeja Ruma i turističke organizacije opštine Stara Pazova, a pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture i informisanja Republike Srbije. Otvaranju izložbe prisustvovali su direktorka turističke organizacije Stara Pazova Dragana Zorić-Stanojković, direktorka Zavičajnog muzeja Ruma Branislava Konjević, saradnik na projektu i koautor izložbe Milivoj Kovačević i kustos etnolog Zavičajnog muzeja Ruma Jelena Arsenović. Centar za kulturu Stara Pazova obaveštava o novim terminima bioskopskih projekcija vikendom, a u skladu sa propisanim merama vlade Republike Srbije. Projekcije dečijeg filma počinju u 12, a ostale projekcije u 14 časova samo vikendom. Francuska animacija Super junak sam u staropazovački bioskop dolazi 5. i 6. decembra od 12 časova. Vikend sa Ćaletom je domaća komedija o odnosu oca i sina u kojoj glavne uloge tumače zvezde domaće scene. Nenad Jezdić, Bane Vidaković i Miodrag Miki Krstović. Film će biti prikazan u pozorišnoj sali 5. i 6. decembra u 14 časova. Cena ulaznice je 250 dinara. Košarkaši Dunava iz Starih Banovaca u subotu u okviru 12. kola Košarkaške lige Srbije dočekuju Slogu iz Kraljeva. Utakmica će biti odigrana u Staroj Pazovi u Hali Park u standardnom terminu od 19 časova. Alasi nakon poraza u Pančevu dočekuju Kraljevčane, koji posle nešto slabijeg starta sezone motivisani dolaze u Pazovu sa željom da se izvuku sa dna tabele. Sloga je u poslednjih 5 mečeva zabeležila 1 pobedu i 4 neuspeha, poslednji na domaćem terenu od Vojvodine. U subotu u većem delu zemlje pretežno sunčano i još malo toplije. U Timočkoj krajini oblačno i tmurno, moguća je slaba kiša. Vetar slab i umeren, u višim planinskim predjelima i u Koševskom području jak, južni i jugoistočni, a u južnom Banatu i olujni. Najniža temperatura od 1 do 7, a najviša od 9 do 14 stepeni. Bile su to vesti na programu Radio i Televizije Stara Pazova. Hvala što nas pratite i ostanite zdravi.